Gledate novi video sa cvetnog kanala Kruna VD. Dobro mi došli. Kada i kako se sadi crveni luk? Period vegetacije crvenog luka traje od 90 do 180 dana u zavisnosti od sorte i agrotehničkih uslova. Razlikujemo sorte koje su namenjene za potrošnju mladog luka, za svežu upotrebu i za čuvanje. Optimalna temperatura za rast i razvoj crvenog luka je između 12 i 25 Celzijusovih stepeni. Crveni luk je otporan na niske temperature. Mlade biljke mogu da izdrže kratkotrajne negativne temperature od -1 Celzijusovih, dok su veće biljke otpornije i mogu da izdrže temperature od -3 do -5 Celzijusovih stepeni. Minimalna temperatura za klijanje i nicanje crvenog luka je od 2 do 3 Celzijusova stepena. Sadnja crvenog luka. Sadnja crvenog luka se kod nas obavlja sadnjom arpadžika, a može da se gaji iz semena i rasada. Ova kultura voli osunčane terene i može da se gaji na parcelama pod delimičnom senkom, ali ne podnosi potpunu senku. Parcele za setvu bi trebalo da su plodne, dobrih vodno-vazdušnih karakteristika, slabo kisele do neutralne pH reakcije zemljišta. Na isto mesto dolazi tek nakon 4. godine. Sadi se posle kultura koje su pođubrene stajnjakom i koje ostavljaju nezakorovljene parcele. Dobri predusevi za crveni luk su kupus, grašak, pasulj, tikvice i druge povrtarske vrste. Šargarepa je posebno dobra kao predusev, ali kao združeni usev sa crvenim lukom jer jedno drugo štite od napada štetočina. Sadnja se obavlja tokom februara, marta i početkom aprila. Rana setva pogoduje dobrom rastu biljaka, formiranju glavica, izbegavanju oboljenja i štetočina koji dovode do umanjenja prinosa i propadanja useva. Glavice mogu biti različite krupnoće, manje od 1 cm, od 1 do 2 cm i preko 2 cm. Najbolje je za sadnju upotrebiti one srednje veličine. Sitnije daju manje glavice, a krupne češće formiraju cvet. Da bi se arpadžik dezinfikovao, može da se potopi u rastvor kalijum permanganata ili da se prvo potopi u toplu vodu, ali ne vruću, i odmah zatim da se potopi u hladnu vodu. Da bi se ubrzalo klijanje i nicanje, arpadžik se može umotati u mokru krpu i ostaviti 3 dana. Tokom tog perioda se pokreće proces klijanja i takav luk se sadi. Međuredni razmak se kreće od 15 cm do 25 cm u zavisnosti od krupnoće glavica sorte koju smo posadili. Razmak u redu je od 7 do 8 cm. Dubina sadnje se kreće do 6 cm. Arpadžik bi trebalo da bude prekriven sa 2 cm rastresite zemlje. Najbolje je saditi u prethodno pripremljene rupice koje smo napravili klinastom sadilicom ili kočićem, a ne utiskivanjem u zemljište. Potrebno je posuti ih pepelom od drveta koji će delovati kao dezinfekciono sredstvo i kao zaštita od štetočina i kao đubrivo. Ako vam je ovaj video bio zanimljiv i od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala na poverenju.